i Ukrajina rat, najnovije vesti. Hronika udara i međusobnog granatiranja u zoni SVU u noći sa 25. na 26. oktobar 2022. Ruska artiljerija je radila na ciljevima u Basovki, Starikovu, Seredini, Budahu i Nikolajevski, Sumska oblast. U oblasti Harkova ruske trupe su pogodile mesta razmeštanja ukrajinskog vojnog osoblja u neprijateljske objekte. U Ševčenkovu, Sterelečiji i Olahovatki. Na pravcu Starobelsk, oružene snage Rusije su izvele udare na ljudstvo i tehniku oružnih snaga Ukrajine u Dvurečnoj, Berestovom i Nivskom. Na pravcu Bahmut, ruske raketne snage i artiljerija dejstvovale su po položajima ukrajinskih jedinica u Bahmutu, Bahmutskom, Soledaru, Kurdjumovki i Majorsku. Oružane snage Ukrajine su noću napale grad Rubižnje u Luganskoj narodnoj republici sa 8 granata iz artiljerijskog topa kalibra 155 mm. U vezi sa štetom koja je nastala u selu došlo je do problema sa snabdevanjem strujom. U regionu Zaporožja ruske trupe su pogodile neprijateljske koncentracije u Zalizničkom i Poltavki, također su napale i tačke raspoređivanja neprijatelja u centru Orehova i sela Preobraženka. U regionu Zaporožja ruske trupe su pogodile neprijateljske koncentracije u Zalizničkom i Poltavki, a također su napale i tačke raspoređivanja neprijatelja u centru Orehova i sela Preobraženka. U Dnjepropetrovskoj oblasti ruske jedinice su radile na ciljevima u Červonogrigorivki, a oštetile su dalekovod u selu. Oružane snage Ruske federacije su noću pogodile skladište goriva oružanih snaga Ukrajine u Dnjepropetrovsku. Na južnom sektoru fronta ruske trupe su napale položaje oružanih snaga Ukrajine u Velikoj Aleksandrovki i Širokom. Noću su ukrajinske formacije ponovo pucale na civilne zgrade u Novoj Kahovki. Sve ispaljene rakete prestrele su sisteme PVO.